Na 16. sednici 5. saziva opštinskog veća opštine Raška, koja je održana danas, razmatran je i usvojen lokalni planski dokument u oblasti zapošljavanja za period od 2021. do 2023. godine, kao i plan implementacije projekata opštine Raška za 2021. godinu. U nastavku sednice članovi opštinskog veća izjasnili su se pozitivno o upotrebi sredstava iz tekuće budžetske rezerve za tekuću godinu za nabavku kontejnera, kao i rekonstrukciji i opremanju muzeja Prvog svetskog rata. Opštinski većnici, između ostalog, dali su saglasnost za plaćanje potrošnje vode sa privremenih vodovodnih priključaka za održavanje javnih zelenih površina, a pozitivno su se izjasnili i za predlog rešenja o davanju na korišćenje droga test aparata MUP-a Republike Srbije policijskoj stanici Raška. Između ostalog, razmatren je i zapisnik sa 6. sednice Komisije za dodelu nagrada jednokratnih novčanih naknada nadarenim učenicima i studentima od 26. aprila tekuće godine, kao i zapisnik sa sednice Komisije za dodelu novčane pomoći građanima opštine Raška u lečenju steriliteta i poboljšanju stope fertiliteta.